Zakon o vladi trebalo bi da se donese na jesen, kazao je televiziji Vijesti ministar javne uprave Maraš Dukaj nakon konstitutivne sjednice radne grupe koja će pisati taj zakon. Potpredsjednik vlade Raško Konjević istakao je da će zakon, pored strukture vlade, definisati koja su njena ovlašćenja prilikom tehničkog mandata. Miljana Dašić. Prvi zakon o vladi Crna Gora bi konačno mogla dobiti na jesen, saopšteno je nakon konstitutivne sjednice radne grupe koja će raditi na tekstu tog zakona. Kao resorno ministarstvo, naravno, mi rukovodimo, odnosno vodimo tu radnu grupu, ali kao što ste upoznati, u toj radnoj grupi su akademci, NVO sektor i tu najviše stručnjaci. Očekujemo da će se zakon završiti, odnosno biti u skupštinim procedurama negdje u oktobru mjesecu. Dukaj je kazao da će se zakon napisati na osnovu uporednog iskustva zemalja u regionu, ističući da je njegovo donošenje prioritet njegovog resora. Potpredsjednik vlade Raško Konjević pojašnjava da će taj akt konačno definisati ovlašćenja ove grane vlasti. Koja je to struktura vlade? Koja su to ministarstva? Dakle, da ne idemo koja se parlamentarna većina poslije izbora formira da pravi drugačiju strukturu vlade i da to mijenja podzakonskim aktima. Konjević dodaje da će zakon riješiti i jednu od ključnih nedoumica. Koja su to ovlašćenja vlade u tehničkom mandatu? Da nam se ne dešava da nakon izbora vlada, za koju znamo da je odlazeća, donosi krupne odluke. To je negdje stvari političke kulture. Pošto je, nažalost, nismo imali u prethodnom periodu, onda to neke principe moramo definisati zakonom, kako ne bi došlo do određenih zloupotreba. Iako će zakon o vladi definisati odnos vlade i parlamenta, neophodno je što hitnije donošenje i zakona o skupštini, zbog čega Konjević apeluje na poslanike da što prije formiraju novu radnu grupu ili reafirmišu prethodnu kako bi se taj akt pripremio. Vlada je danas odlučila da promijeni sastav Komisije za stambena pitanja iz perioda vlade Zdravka Krivokapića, a Konjević ne očekuje da će se ponovo dešavati zloupotrebe sa dodjelom stanova iz prethodnog perioda. Vjerujem da ona neće donositi odluke i praviti greške koje su radile prethodne komisije, ali ne bih ni na početku, odmah da vam kažem, sada žigosao te ljude koji su članovi stambene komisije, najviše ih je, čini mi se, iz kabineta predsjednika vlade. Povodom odluke vlade da formira novi sastav stambene komisije reagovao je Mans postavljajući pitanje hoće li se ponovo trošiti milioni za zbrinjavanje kadrova po dubini.